Dinar je danas oslabio prema evru za 0,1%, zvanični srednji devizni kurs je 119,40 dinara za 1 evro, objavila je Narodna banka Srbije. Evro je u petak koštao 119,29 dinara, što je najviša vrednost domaće valute prema evru u ovoj godini. Dinar je prema evru jači 3,3% nego pre godinu dana, za 1% jači nego pre mesec dana, a 3,4% je jači nego na početku ove godine. Zahvaljujući značajnijoj proizvodnji uglja, Srbija je ovog leta imala dovoljno struje da pokrije ukupnu potrošnju, ali da je imala i određene viškove za izvoz, kaže ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić. Sušno leto povećalo je probleme u regionu, što je izazvalo deficit u hidrološkoj proizvodnji električne energije i dovelo do manjka u regionu i značajnog povećanja cene struje na berzi, rekao je Antić. Do sada je na ovu zdravstvenu knjižicu dobilo 6.300.000 osiguranika Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Verica Lazić je rekla da više od 140.000 građana treba da preuzme novu zdravstvenu knjižicu na šalterima fonda, a da 20.000 knjižica treba da bude dostavljeno poštom na kućnu adresu. Za učenike koji nisu polagali u junu, drugi krug male mature počinje danas. Testiranje je organizovano za đake koji su pali na popravni razredni ispit ili su iz zdravstvenih ili nekih drugih razloga bili sprečeni da znanje pokažu u prvom krugu. Oni danas polažu test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, sutra iz matematike, u sredu kombinovani test sa pitanjima iz istorije, geografije, biologije, hemije i fizike. Na putevima u Srbiji ovog jutra umereniji intenzitet saobraćaja, a zadržavanja gotovo da i nema, saopštio je Automoto Savez Srbije. Saobraćaj se na autoputevima, kao i na najopterećenijim putevima prvog i drugog reda, odvija bez zastoja, sa izmenama jedino na deonicama gde je zbog radova na snazi poseban režim odvijanja saobraćaja. Do kraja dana u Zaječaru umereno oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima, popodne na oblačenje sa slabom kišom. Najviša dnevna temperatura 29 stepeni.